Opštinu Kozarska Dubica danas je posjetio ambasador Japana u Bosni i Hercegovini Masami Kinefuči, koji se sastao sa načelnikom opštine Radenkom Reljićem i saradnicima u zgradi opštinske uprave, a potom obišao glavnu gradsku ulicu i dom zdravlja Kozma i Damjanu, koji je, zahvaljujući upravo vladi Japana, krajem avgusta prošle godine stigla vrijedna donacija. Donacija japanske vlade tada je bila 65.000 evra, a od tog iznosa je nabavljeno je novo sanitetsko vozilo marke Toyota i medicinska oprema za potrebe doma zdravlja. Ambasador Kinefuči izjavio je da mu je čast što je po prvi put bio u prilici da boravi u Kozarskoj Dubici, čuje istorijat grada i da mu je izuzetno drago što će njihova donacija poboljšati život građana ove opštine. Mnogo mi je drago danas ovdje Kozarsko Dubica, to je moj prvi posjet u Kozarskoj Dubici i danas je mnogo mi je čast da budem zajedno sa vama, da budemo na primopredaji sanitetske vozilo, Toyotina, i naravno ja sam prošetao po gradu, baš lepi grad, baš sviđa mi se. Poslije rata ovdje Bosne i Hercegovina, tokom 28. godina Japan su pomagali silom Bosne i Hercegovina. Ma, cena je uvek japanski jen, kurs je promena, ali možemo da kažemo 40 miliona evra otprilike. Načelnik Reljić zahvalio se na današnjoj posjeti japanskog ambasadora, koji je došao u Kozarsku Dubicu da se lično uvjeri da su sredstva donacije namjenski utrošena, jer oni veoma cijene jasnost i preciznost. Želim da se zahvalim njegove ekscelencije japanskom ambasadoru gospodinu Kinefučiju, koji je prestojio da dođe od Kozarsku Dubicu, i mi smo prije svega iz dva razloga zahvalni ambasadoru Japana. Prije svega zato što je to jedini ambasador koji je došao zvaničnik strane države u zadnjih 8 godina. Druga stvar je, čovjek došao da vidi šta smo mi tu kupili za novac koji smo dobili od vlade Japana. Mi smo dobili vrijednosti oko 65.000 eura, kao što vidite iza nas kupljeno jedno novo sanitetsko vozilo, kupili smo još drugih EKG aparata, drugih medicinskih uređaja, i kao što vidite japanski ambasador ne propuštaju ništa slučaju, on su došli baš da se uvjere, da vidi kako smo mi to ispoštovali te procedure. A meni je posebno drago to što je naša opštinska uprava zajedno sa drugim društveno-političkim subjektima uspjela da kanduje taj naš projekat koji je prošao, koji je odobren od strane vlade Japana, i ovo nije prvi put i vjerojatno nije ni zadnji put da vlada Japana financira projekte u našoj lokalnoj zajednici, odnosno u domu zdravlja. Kao što znate, mi smo primali još jedno sanitetsko vozilo, takozvani CBR, koji je prešao, koji je već potrošen. Kupovali smo, također smo dobili opremu prije nekih 15 godina, radiološku opremu na kojoj ja konkretno radim, tako da japanska vlada uvijek cijeni tačnost, preciznost, i tako da su ljudi danas baš došli da se uvjere kako, na koji način se raspolaže sa javnim sredstvima. Mi smo prošetali sa našim ambasadorom, našim gostom, kroz glavni grad, upoznao ga sa istorijom našeg grada, i mi smo predložili, pošto se radi o dalekoj zemlji sa istoka, da nađe otprilike jednu malu opštinu kao što je opština Kozarska Dubica, da uspostavimo prijateljske i bratske veze kao što to radimo sa državom našem okruženju. Uglavnom, još jednom iskrena zahvalnost japanskoj vladi, japanskom narodu, gospodinu ambasadoru koji je došao danas ovdje u Kozarsku Dubicu, za vrijedne donacije koje su dali našem gradu, našim građanima, koji će imati svakako korist. Ja mu želim dug život, dobro zdravlje, svako dobro Japanu i japanskom narodu. Direktor Doma zdravlja Vladimir Babić podsjetio je da su od doniranih sredstava japanske vlade, osim sanitetskog vozila, nabavljeni aparat za očne preglede, EKG aparati te druga medicinska oprema. Kozarska Dubica ima što pacijenata, što osiguranih, neosiguranih, ima 20.000. I imamo dosta potrebe za sanitetskim vozilama. Vozila su nam bila stara i dotrajala. Ovo vozilo je u upotrebu samo sad 7 mjeseci i već je prešlo 20.000 km. Velika je potreba da se vozi u sekundarni, tercijarni nivo. Pa imali smo sad prošli mjesec samo 4 vožnje do i od Beograda. I to se prelazi velika kilometraža. I ovo vozilo puno znači, jer manje troši goriva, bezbedno je, sigurno sa njim ići, sa bolesnim čovjekom, i ima garanciju, i što je najvažnije, nema popravke. Za sredstva vlade Japana i naroda Japana još smo kupili špalt lampu koja je sa tonometrom, znači to je uređaj koji gleda očno dno i mjeri očni pritisak, što nam je nedostajalo da se radi, pa su pacijenti morali daleko ići, čekati, naručivati, sad to mogu sve ovdje odraditi. Dobili smo 3 EKG aparata, 12 kanalna smo uzeli, i uzeli smo ove manometre za
kisik za boce. Okay. I nadamo se da će biti još te saradnje i da ćemo još dosta toga popraviti i uraditi. Sanitetsko vozilo kojim je zanovljen vozni park Doma zdravlja od izuzetnoj važnosti za pacijente iz naše opštine, koji se u slučaju težih i hitnih stanja šalju na liječenje u bolnice Pridori Gradiška. Današnjoj zvaničnoj primopredaji sanitetskog vozila, koje je prisustvovao i zamjenik načelnika opštine Marko Tankosić, prisustvovali su i brojni zdravstveni radnici iz Kozarske Dubice, a izražena je i nada da će međusobna saradnja na društveno korisnim projektima biti nastavljena i u narednom periodu.